Kad govorimo o Zdravku Mamiću, onda moramo malo zastati sekundu jer odmah se može krivo shvatiti. Razgovarajući sa Zdravkom prije recimo 3 tjedna otprilike po pitanju Dinama, kaže najljepše stvari koje su se dogodile za Dinamo to je Bjelica i Zlatko Dalić kada je reprezentacija u pitanju. I da nastavak je bio dok je god tako ne moram se približiti Zagrebu i tako dalje i tako dalje. Ali Dinamo na pitanje naše, a to je jedno pitanje od naših gledatelja, da koliko je Dinamo sada na neki način rasterećen činjenicom da možda nema Zdravkove aure blizu. Zaboravljamo da Dinamo ipak zadnjih 15 godina je prisutan u Europi. I ako ćemo kazati, Dinamo je zaista primjer kluba u ovom dijelu Europe, pa ne bi onda trebalo začuditi da je Dinamo konkurentniji nego na ostali naše klubovi kada je barem evropska liga u pitanju, jer to je idealna liga za razvoj ekipe, ako ćemo gledati. Ma vidite, Dinamo, ja sam sad bio u Lech Poznano, radio sam 2 godine, za njih je Dinamo primjer klub. Znači, oni prvo kad sam došao tamo, kako Dinamo radi, kako on proizvodi, kako stvara igrače, kako prodaje, kako održava unatoč tim svim prodajama, opet je na nivou da igra Europsku ligu ili Ligu prvaka. Znači, za njih je, i sad ne govorimo o ovim prostorima tu, govorimo o Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Austriji, Bugarskoj, Rumunjskoj. Dinamo je jedini klub koji je u zadnjih 15 godina igrao 10 ili 11 puta u Europi, u Ligi Europe ili Ligi prvaka. Znači, Dinamo je ozbiljan klub, Dinamo je veliki klub, kao što sam rekao, najveći u ovome dijelu Europe i sigurno da su Zdravkove zasluge jako velike, jer on je taj koji je pokretač Dinama bio ovih svih godina i tomu treba priznati. Na kraju kraja mene je doveo u Dinamo, isključivo na njegovo inzistiranje sam došao u Dinamo i jako mi je drago da sam tu.